Pa kao što ste i rekli, ovo je perfektna godina za mene, najbolja godina u mojoj karijeri. Kao što ste i pomenuli, osvojio sam srebrnu medalju na evropskom prvenstvu. Početkom godine, sredinom godine sam osvojio medalju na evropskim igrama i godinu krunisao nagradom najboljeg sportiste. Također mi je pripala i nagrada od sportskih novinara i mogu reći da sam zahvalan svim sportskim novinarima koji su svojim glasovima doprinijeli da ova nagrada dođe u moje ruke.